Univerzitet u Novom Pazaru u saradnji sa centrom NIT predstavio je vodič Budućnost na točkovima, vodič kroz nove tehnologije u transportu i logistici. Prema zvaničnim podacima, oko 9% radnog stanovništva radi u sektoru prevoza i logistike. Kada je u pitanju procenat transportnih vozila u ukupnom broju, Novi Pazar zauzima jedno visoko 8. mesto sa procentom od preko 17% da učestvuju privredna vozila u ukupnim vozilima. Vodič je naime trebao da pokaže kakve su tehnologije u tom procesu, jer svi znamo da je transport i logistika jedna od ključnih grana u industriji Novog Pazara. Dodao da postoje opasnosti koje se nameću tom sektoru, a to je ubrzana digitalizacija. Sada predstoji pitanje električnih automobila, odnosno električnih vozila. Postoji to pitanje Evropska unija koja nameće, a to je da do 2035. godine će smanjiti emisiju ugljen dioksida na sva vozila, ali to pogotovo je bitno u oblasti transporta i logistike. Naglasio da su kroz vodič pokušali da osveste privredu, ali da pruže vodič i start-up ekosistemu. U tom sistemu koji ide u pravcu kreiranja svih tih tehnologija, da neki naši mladi ljudi prepoznaju šansu da kreiraju neki digitalni proizvod u tom segmentu i pruže našem kraju, a i uopšte našoj zemlji tu jednu dodatu vrednost i na vreme se uključe u savremene tehnologije. Programski direktor projekta Preuzmi ideju kazao da mu je bilo zadovoljstvo da je jedan ovakav vodič predstavljen u Novom Pazaru. Ovu temu nove tehnologije u transportu i logistici smo izabrali baš zbog toga što znamo da je Novi Pazar centar u Srbiji za ovu granu privrede, da kažem industriju, i da je to mesto gde postoji ekspertiza, kao što se i pokazalo ovde na univerzitetu. Istakao da je prethodnog vikenda održan Skill Lab događaj, gdje je bilo riječi o različitim vještinama koje su bitne za digitalnu transformaciju, ali i za savremeni biznis.